Zvaničnici Bajdenove administracije prave planove za odgovor Sjedinjenih američkih država na potencijalno širenje konflikta u Gazi i na druge delove Bliskog istoka, piše Politico. Politico se poziva na 4 upućena zvaničnika koji su tražili da ostanu anonimni. Portal navodi da pojedini zvaničnici u Vašingtonu veruju da je rat u Gazi eskalirao daleko izvan granica pojasa, što je scenario koji su Sjedinjene države pokušavale da izbegnu mesecima. Prema navodima trojice upućenih američkih zvaničnika, vojska priprema planove za uzvratni udar na militantne jemenske hute koje podržava Iran i koji napadaju komercijalne brodove u Crvenom moru, piše Politico, i navodi da to uključuje i gađanje ciljeva u Jemenu. U međuvremenu, obavešteni zvaničnici smišljaju načine da predvide i odbiju moguće napade na Sjedinjene države od snaga koje podržava Iran u Iraku i Siriji, tvrde zvaničnici. SAD su mesecima pozivale Teheran da utiče na snage koje podržava kako bi smanjili napade, ali zvaničnici kažu da nisu videli nikakve naznake toga da su proiranske grupe počele da smanjuju broj napada, izražavaju zabrinutost da će nasilje samo porasti u narednim danima. To predstavlja eskalaciju koja će predsjednika SAD-a Josefa Bajdena uvući dublje u konflikt na Bliskom istoku, dok kampanja za predsjedničke izbore ove godine traži od njega da se fokusira na unutrašnja pitanja, ocenjuje Politico.